Radio Kosova. Program na bosanskom jeziku. Poštovani slušatelji, dobrodošli na Valove Radio Kosova, programa na bosanskom jeziku. Danas je subota 20. oktobar. Kroz današnji dvosatni program vodi vas Fadili Bišbegović Ređep i tehnika u studiju Ajše Hajdari. Ostanite s nama. Informativni program Radio Kosova. Vijesti. Prvi susret najviših zvaničnika Srbije i Kosova na premijerskom nivou Ivice Dačića i Hašima Thačija uz medijatorsku ulogu Evropske povjerenice za vanjske poslove Catherine Ashton je završen. Ashton je u kratkom saopćenju nakon sastanka navela da je ovaj susret kontinuitet njenih susreta sa zvaničnicima Srbije i Kosova u Njujorku, gdje se susrela s predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem i premijerom Thačijem. Nakon što se sa Thačijem i Dačićem srela posebno, kako je navela, organizirala je zajednički susret u njenoj kancelariji koji je, kako je rekla, protekao u dobroj i konstruktivnoj atmosferi. Suglasili smo se za nastavak dijaloga za normalizaciju odnosa između dvije strane i obavezali na zajedničku suradnju. Uskoro ćemo se opet sastati, navedeno je u saopćenju Ashtonove. Čvrsto vjerujem da je dijalog u najboljem interesu obje strane. Njegova svrha je da poboljša život ljudi i pomogne rješavanju problema, a time približi Srbiju i Kosovo Evropskoj uniji, saopćila je šefica diplomacije Evropske unije Catherine Ashton. Kancelarija predsjednice Kosova Tifete Jahjage pozdravila je sastanak premijera Kosova Hašima Thačija s premijerom Srbije Ivicom Dačićem u Brislu, a u prisustvu visoke predstavnice Evropske unije Catherine Ashton. Arber Vljahiju, potparol predsjednice Kosova, rekao je da je veoma dobro što su se premijeri Republike Kosova i Republike Srbije sastali na ravnopravnom nivou. Ovo označava jedan korak naprijed ka normalizaciji odnosa između naših dviju država, kao i u postizanju sporazuma za bolju budućnost naših država koje su imale tešku prošlost, kazao je Vlahiju. Vlahiju je ocijenio da je ovaj sastanak i korak naprijed ka uspostavljanju mira i stabilnosti u regionu. Dobrosusjedstvo je jedan od kriterija na putu evropskih integracija, navedeno je. Prelazimo na vijesti iz regiona. A premijer Srbije Ivica Dačić je poslije susreta s Thačijem najavio da će u novembru biti održan sljedeći sastanak do kada će Srbija spremiti svoju platformu za dijalog. On je za RTS rekao da je tema bio dogovor o dijalogu. Cilj razgovora u Brislu bio je da se vidi da li postoji želja za dijalogom, rekao Ivica Dačić i dodao da Srbija ne mijenja svoju poziciju i da razgovore smatra statusno neutralnim. Smatram da je vrijeme za historijski dogovor, a spremni smo i za razgovore o konačnom statusu, kaže Dačić. Uprava carine Srbije saopćila danas da je na putu u blizini Vranja osujećen pokušaj prebacivanja grupe od 16 ilegalnih imigranata preko granice Srbije. Carinici su uočili tri sumnjiva automobila od kojih su jedan zaustavili jer je od tereta bio spušten. Navodi se u saopćenju i dodaje da je vozač auta prilikom zaustavljanja pobjegao, a da je u kolima ostalo 16 imigranata. Svi 16 osoba, mahom Tunižana, predato je pripadnicima granične policije u dalju nadležnost. Vijesti iz svijeta. Savjet bezbjednosti UN-a odlučno osuđuje teroristički napad koji se dogodio u petak u Beirutu, kome je poginuo šef libanske obavještajne službe i još 8 osoba i pozvao Libance da sačuvaju nacionalnu bezbjednost. U saopćenju, članice Savjeta bezbjednosti navele su da će pomoći libanskoj vladi u naporima da pronađu i kazne krivce. 15 zemalja članica Savjeta bezbjednosti ponavljaju bezrezervnu osudu svakog pokušaja da se destabilizira Libanon političkim ubistvima, navodi se u saopćenju. U odvojenom saopćenju generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon također je osudio napad i zatražio detaljnu istragu. On je pozvao Libance da ne podlegnu provokacijama i da budu smireni i uzdržani. Turska artiljerija je paljbom uzvratila na dvije sirijske granate koje su pale na turski teritorij. Granate su pale na prazno polje u provinciji Hatay blizu sirijske granice. Nema izvještaja o žrtvama. Zvaničnik turskog ministarstva vanjskih poslova nije mogao odmah potvrditi ovaj izvještaj, ali je rekao da je odgovor turskih pograničnih jedinica za svaku granatu ispaljenu iz Sirije koja padne na tursko tle postala rutinska stvar.
Vrijeme. Danas je u našoj zemlji sunčano sa maksimalnim temperaturama oko 24 stupnja Celzija. Poštovani slušatelji, bile su to vijesti u 12. Ostanite sa nama. Na bosanskom jeziku Radio Kosova možete slušati. Informativni program. Dogodilo se na današnji dan. Reportaže iz bošnjačkih sredina. Intervju nedjelje. Aktuelnosti. Emisije posvećene mladima. Zabavno-kreativne emisije. Naučno-kulturni program. Zanimljivi savjeti. Sport. Muzički program. Slušajte nas svakoga dana od 12 do 14 sati na 99,2 MHz i na srednjim valima od 549 kHz. Izaberite najbolje. Radio Kosovo, program na bosanskom jeziku.